kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić potvrdio je Srbiji da će se u srijedu 30. augusta obratiti videolinkom učesnicima okruglog stola u Moskvi posvećenom 28 godina od NATO agresije na Republiku Srpsku i za koju su ostale nesagledive posljedice. Stevandić je rekao da je cilj skupa da prikaže potrebu za mirom, da se budućim generacijama prenese da se problemi ne smiju rješavati tako i da se ničija volja ne smije nikom nametati, da narodi treba da se dogovaraju. Republika Srpska 9. septembra obilježava dan sjećanja na žrtve NATO bombardovanja koje su snage alijanse izvršile od 30. augusta do 14. septembra 1995. godine na teritoriji BiH bez odobrenja Savjeta bezbjednosti UN-a. Tokom NATO operacije namjerna sila poginulo je 46, ranjeno najmanje 98 pripadnika vojske Republike Srpske te 5 pripadnika radne obaveze. U NATO bombardovanju Srpske poginulo je najmanje 7 civila dok je najmanje 21 civil ranjen. Snage NATO-a bacile su na Republiku Srpsku ukupno 1026 bombi, među kojima je 13 krstarećih raketa tipa Tomahawk, dok je ukupna težina bačenog eksploziva iznosila 10.000 tona. Zvaničan razlog za bombardovanje Republike Srpske bilo je granatiranje Sarajevske pijace Markle 28. augusta 1995. godine, kada je UNPROFOR bez dokaza odmah zato optužio vojsku Republike Srpske. Srpski ministri u Savjetu ministara predstavili su tekstove prijedloga zakona o Ustavnom sudu BiH i o prestanku mandata stranih sudija. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Saša Košarac rekao je da su prijedlozi zakona upućeni radnoj grupi koja treba da ih analizira i pripremi za usvajanje. Ministar spoljnih poslova Elmedin Konaković je potvrdio da radna grupa već radi na tim zakonima koji su obaveza iz 14 prioriteta Evropske unije. Na osnovu jučerašnjeg političkog dogovora lidera stranaka na nivou BiH u Istočnom Sarajevu, Savjet ministara usvojio je zakon o strancima, a na doradu su vraćeni nacrti zakona o sudovima BiH i zakon o organizaciji tržišta vina. Predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH trebalo bi da ove zakone potvrdi na hitnoj sjednici u ponedjeljak, a prema dogovoru političkih lidera svih 6 zakona trebalo bi da budu potvrđeni na sjednici Doma naroda BiH 30. augusta. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Mirsad Duratović posjetio je danas opštinu Kozarska Dubica gdje se načelnikom Radenkom Redićem i predsjednikom Udruženja mladih Fokus Nedimom Krivdićem razgovarao o projektima koji mogu doprinijeti stvaranju boljeg društvenog ambijenta.
Ovom prilikom Duratović je upoznat sa aktivnostima Udruženja Mladi Fokus, koje obezbjeđuje pomoć na desetine socijalno ugroženih lica s područja ove opštine u vidu jednog obroka dnevno kao pomoći koju osigurava u vidu školskog pribora za polaznike osnovnih škola. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske je također obišao prostoriju Fokusa te pohvalio aktivizam koji ovi mladi Dubičani sprovode. Načelnik Radić je ovom prilikom zahvalio potpredsjedniku Duratoviću na posjeti i ukazao na značaj eventualne podrške pri apliciranju na konkurse za realizaciju infrastrukturnih, ali i drugih projekata prema određenim ministarstvima. Zaključci sastanka su da će u narednom periodu biti upriličeni dodatni sastanci s krajnjim ciljem kandidovanja nekog od prioritetnih projekata koji se mogu realizovati u partnerstvu opštine i viših instanci vlasti, saopšteno je iz kabineta načelnika. Afrička kuga svinja nije regionalni, već evropski problem, zbog čega je veoma važno upoznati širu javnost o toj problematici, izjavio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, Savo Minić. Minić je danas u Banja Luci otvorio konferenciju o afričkoj kugi svinja i istakao da je Republika Srpska među prvima u regionu dala odgovor. Svjesni smo da i dalje moramo razmišljati svi zajedno, i struka i nauka, o donošenju uredbi koje će određivati kako da u buduće naše proizvođače drže svinje, odnosno da prilagodimo postojeće propise pod biosigurnosnim mjerama kako bi na sigurnom mogli uzgajati svinje, istakao je Minić. On je podsjetio da je najveće žarište afričke kuge svinja bila Semberija. Da je Republika Srpska blagovremeno i odgovarajućim mjerama odgovorila na afričku kugu svinja, dokaze Sembire gdje se ovaj virus stavlja pod kontrolu. U Lijevče polju od početka je pod kontrolom i nije bilo nikakve eskalacije, poručio je Minić. 1. septembra počinje nova školska godina i sve škole su spremne, rekao je direktor Republičkog pedagoškog zavoda Predrag Damjanović. Istakao je da se očekuju i neke novine. Postepeno uvodimo promjene koje će imati efekta. U predškolskom vaspitanju uvodimo standard rada. U osnovnim školama uvodimo novi program fakultativne nastave za engleski jezik za 1., 2. i 3. razred. Također imaćemo dodatnu nastavu za ruski jezik od 6. do 9. razreda, naveo je Damjanović. Naglasio je da će biti novi program i za biologiju i fiziku. Ima tu još novina, bit će i novi program i za srednje škole, dodao je Damjanović, i istakao da će biti uvedene i nove mjere prevencije vršnjačkog nasilja. Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske organizovaće ove godine kampanju za unapređenje bezbjednosti učesnika u saobraćaju, rekao je direktor agencije Mladen Petrović i apelovao da vozači početkom školske godine pokažu posebnu pažnju i strpljenje. Petrović je naveo da će agencija zajedno sa Automoto savezom, Ministarstvom saobraćaja i zatim Ministarstvom unutrašnjih poslova sa početkom školske godine 1. septembra započeti preventivnu kampanju u Banja Luci, tokom mjeseca nastaviti aktivnosti u drugim lokalnim zajednicama. On je dodao da agencija tokom godine sprovodi veliki broj kampanja kojima djecu uče kako da se bezbjedno ponašaju u saobraćaju. To je način gdje možemo preventivno i edukativno da djelujemo da bi u narednim godinama smanjili represiju, a povećali svijest naših sugrađana, pogotovo djece, naveo je Petrović. On je apelovao da vozači s početkom školske godine, kada je povećana mobilnost djece, obrate posebnu pažnju na najmlađe učesnike u saobraćaju. Cijene goriva na benzinskim pumpama u Republici Srpskoj od početka jula ove godine porasle su za gotovo 15%, sa 2,46 maraka na 2,80 za 1 litar. Kako se radi o skoku od 34 feninga, vozači i vlasnici automobila sada moraju za jedan rezervoar goriva izdvojiti od 15 do 20 maraka više nego prije 2 mjeseca. Predsjednik grupacije za promet nafte i naftnih derivata pri Privrednoj komori Republike Srpske Đorđe Savić navodi kako su domaći distributeri jednostavno bili prinuđeni da prate negativne globalne naftne trendove i usklađuju sa svojim cijenama, ugrađujući svoje marže koje ne prelaze 25 feninga po 1 litru. Kako je istakao, s obzirom na to da su trenutne rafinerijske, odnosno nabavne cijene benzina 95, oko 2,16, a dizela 2,18 maraka, u narednih nekoliko dana sigurno treba očekivati novi rast cijena goriva na domaćim pumpama. Žena i muškarac iz Kozarske Dubice osumnjičeni su da su neisporučivanjem ugovorene robe pribavili 19.000 evra protivpravne imovinske koristi i za taj iznos ujedno oštetili pravno lice iz Italije, saopšteno je danas iz policijske uprave Prijedor. Osumnjičena, čiji su inicijali EV, tereti se da je kao vlasnik i odgovorno lice društva ograničene odgovornosti iz Kozarske Dubice omogućila osumnjičenom AV da bez zasnovanog radnog odnosa i stvarnih ovlaštenja zastupa to privredno društvo,
te dovede u zabludu pravno lice iz Italije da će isporučiti robu za koju je to pravno lice avansno uplatilo 19.000 evra. Policijska uprava Prijedor danas je okružnom javnom tužilaštvu Prijedor podnijela izvještaj protiv EV zbog sumnje da je počinila krivična djela poslovna prevara i zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja, te protiv AV zbog postojanja osnovne sumnje da je počinio krivična djela prevara i poslovna prevara. Generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Rajko Lazić rekao je da je ova humanitarna organizacija u proteklih 8 mjeseci realizovala mnoge aktivnosti i projekte pomoći ciljem podrške stanovništvu ugroženom u zemljotresima i poplavama, a realizovani su i brojni projekti podrške socijalno ugroženom stanovništvu Srpske. Lazić je istakao da su aktivnosti i projekte realizovali uz podršku institucije Republike Srpske kao i Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, Međunarodne organizacije za migracije Crvenog krsta Švajcarske, Crvenog krsta Italije, Turskog crvenog polumjeseca, Svjetske zdravstvene organizacije i drugih partnerskih organizacija i institucija. Od januara do avgusta posredstvom 64 opštinske i gradske organizacije realizovali smo i niz značajnih aktivnosti i projekata, sproveli smo brojne humanitarne akcije, takmičenja, radionice i kampove, rekao je Lazić. Prema njegovim riječima realizovane su akcije za pomoć ugroženom narodu Turske i Sirije, koji je Crveni krst Republike Srpske dopremio u vidu 20 šlepera i 430 tuna različite pomoći, a čiju je donaciju obezbijedila vlada i predsjednik Srpske. Kada je riječ o dobrovoljnom davanju krvi, Lazić je istakao da su u proteklih 6 mjeseci organizovali 77 akcija dobrovoljnog davanja ove dragocjene tečnosti. Republička fitosanitarna inspekcija je zabranila uvoz dvije pošiljke merkantilnog krompira ukupne količine 43,3 tone porijeklom iz Austrije jer je utvrđeno da ne ispunjavaju uslove kvaliteta, te naređen povrat pošiljocu, rečeno je u Inspektoratu Republike Srpske. Inspekcijskim pregledom pošiljke utvrđeno je značajno prisustvo krtola koje su u fazi truljenja. Celokupne pošiljke su imale neprijatan i neugodan miris na trulež, zbog čega su neprihvatljive i neprikladne za ljudsku upotrebu. Iz kinološkog društva Dub Dog apeluju na građane da tokom visoke temperature vazduha ne ostavljaju pse bez nadzora, te da ih ne puštaju i od njih stvaraju lutalice. Ljudi teško podnose vrućine, a ni životinjama nije lako. Dodatna teškoća je što se one ne znoje kako bi se lakše borile sa toplotom. Stručnjaci upozoravaju da im obezbedimo svježu vodu, ne izlažemo ih suncu, a kućne ljubimce da ne ostavljamo u automobilima. U septembru i oktobru u Dub Dogu planiraju organizovati ocjensku smotru pasa svih rasa, pa pozivaju zainteresovane vlasnike da se za sve informacije obrate sekretaru društva Milanu Ćibiću putem telefona 065 560 376. Budimo prijatelji našem najboljem prijatelju, poručuju iz kinološkog društva Dub Dog. Slijede servisne informacije. Tokom večerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć su zatražila 33 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 35 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 50%. To bi bilo sve za večeras, poštovani gledalci, hvala za pažnju. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213.
kompanija Ars uvijek misli na vas.